Dobro večer, poštovani gledalci. Na početku vesti pregled najvažnijih dnevnih informacija. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da postoje uslovi Nemačkog Bundestaga Srbije za ulazak u Evropsku uniju koje je veoma teško ispuniti, ukazujući da Srbija nije i ne može da prizna Kosovo. Ministri spoljnih poslova Švajcarske i Srbije Didije Burkhalter i Ivan Mrkić danas su predstavili u Beču prioritete sukcesivnog predsedavanja svojih zemalja OEBS-u u 2014. i 2015. godini. Evropski komesar za proširenje Stefan File izjavio je da je izrada pregovaračkog okvira za pristupne pregovore sa Srbijom skoro završena i da očekuje da skrining počne odmah nakon letnje pauze. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Vincent Dežer, izjavio je u Novom Sadu da su prioritetni zadaci koje Srbija treba da ispuni na putu ka Evropskoj uniji vladavina prava, borba protiv korupcije i kriminala, finansiranje medija i poštovanje manjinskih prava. Srpska napredna stranka očekuje da će vlada Srbije biti rekonstruisana u narednih 15 do 20 dana i da će rekonstrukcija biti kadrovska i suštinska. Socijalistička partija Srbije navela je da je u celini zadovoljna radom vlade, ali da uvek može bolje i više, dok su Ujedinjeni regioni Srbije poručili da sudbina vlade ni na koji način ne zavisi od njih. Market Marković preko puta škole. Jednostavno najbolji. Zašto? Zato jer je litar ulja 138 dinara, apatinsko pivo 0,645 dinara. Voda Vrnci litar i po 30 dinara, omekšivač 2 litra 170 dinara. Zeka toalet papir 10x1 90 dinara. Duel 3x1 399 dinara, šećer Rinfuz 1 kg 85 dinara, jelen pivo 55 dinara, dugotreno mleko Granice 79 dinara i kafa Bonito 79 dinara. U Marketu Marković su komesnati proizvodi po super cenama, sokovi, slatkiši, školski pribor, veliki izbor poklona, lampe, servisi, satovi, činije, igračke, miriševi setovi. Dopune 063 i 064 mobilne mreže. Odloženo plaćanje do 90 dana čekovima građana. Radno vreme od 6 do 22 časa. Market Marković preko puta škole. Jednostavno najbolji. Nezarazne bolesti poput bolesti srca, krvnih sudova i malignih tumora spadaju u vodeće uzroke smrtnosti stanovništva Srbije. A po rečima direktora Instituta za javno zdravlje Srbije, doktora Dragana Ilića, prioritet u ovoj oblasti i dalje će biti jačanje kapaciteta zdravstvenog sistema i unapređenje mera prevencije. Očuvanje zdravlja stanovništva Srbije glavni je zadatak zdravstvenih ustanova. Analize kao i dešavanje u zdravstvu svakodnevno se prate, utvrđuju trenutna zdravstvena stanja i pronalaze načini da se postojeći problemi reše. O zdravlju stanovništva Srbije razgovarali smo sa doktorom Draganom Ilićem, direktorom Instituta za javno zdravlje Srbije Milan Jovanović Batut u hotelu Junior u Brzeću. Zdravstveno stanje Srbije, šta je to ovog trenutka prioritet reći? Pa evo, ovde je u stvari prilika dobra da se okupe svi predstavnici svih instituta i zavoda za javno zdravlje iz Srbije, pošto mi predstavljamo u stvari jednu mrežu instituta i zavoda. Institut za javno zdravlje Batut je krovna, da tako kažem, institucija javnog zdravlja u Srbiji, a postoji mreža od 23 zavoda instituta u celoj Srbiji i mi kao takvi smo, da kažem, institucije zdravstvenog sistema koje su zadužene s jedne strane za praćenje zdravstvenog stanja stanovništva, analizu tog zdravstvenog stanja i predlaganju mera za promenu
nekih rizika koji mogu da eventualno ugroze zdravstveno stanje stanovništva i sa druge strane da na bazi tog zdravstvenog stanja predlažemo mere za definisanje nekih novih okvira zdravstvene politike i prioriteta u zdravstvenoj politici Srbije. To je jedan važan segment funkcionisanja naših instituta i zavoda i evo, pošto je pitanje iz tog domena vezano za stanje, zdravstveno stanje stanovništva Srbije, mi ga, da kažem, kad govorimo generalno o zdravstvenom stanju stanovništva Srbije, pratimo na dva načina. Jedan način je to rutinsko praćenje kroz tu našu dnevnu ili mesečnu statistiku koja nam stiže iz svih zdravstvenih ustanova u Srbiji. I to je samo jedan, da kažem, jedan deo uvida u zdravstveno stanje stanovništva, dok mnogo preciznije podatke dobijamo iz periodičnih istraživanja zdravstvenog stanja stanovništva koje radimo na 5 ili 6 godina u Srbiji i upravo ove godine ćemo sada na jesen od septembra započeti veliko nacionalno istraživanje zdravstvenog stanja stanovništva koje nam daje jedan presek celine zdravstvenog stanja stanovništva. Generalno, Srbija je opterećena i stanovništva Srbije je opterećeno pre svega hroničnim nezaraznim bolestima i to je posebno karakteristično za značajno učešće kada govorimo o mortalitetu, odnosno o umiranju stanovništva Srbije, učešće malignih bolesti. Srbija se nalazi, nažalost, na vrhu lestvice zemalja sa brojem građana svojih koji su umrli kao posledica malignih bolesti, karcinoma grlića materice, karcinoma dojke, karcinoma debelog creva i karcinoma pluća. To su 4 najzastupljenija vrsta raka u Srbiji i ono što je ovde važno reći da su svi ti karcinomi koji su u porastu, ako nisu preventibilni, da tako kažem, da ne možemo da utičemo mnogo na smanjenje oboljevanja, jer tu su mnogi faktori koji utiču na pojavu karcinoma. Nije samo neko rizično ponašanje, nego imamo i neke druge faktore koji utiču na pojavu tih karcinoma, ali možemo značajno da utičemo na preživljavanje ljudi koji obole od karcinoma, odnosno rana dijagnostika tih bolesti može značajno da smanji mortalitet, odnosno umiranje ljudi od tih bolesti. Zdravstveni radnici, posebno na skupovima, govore da se mora naći rešenje kako bi se stanovništvo zdravstveno zaštitilo. To se pre svega misli na preventivu, obavezne preglede kako bi se na vreme otkrile bolesti i lakše izlečile, jer nije nepoznato da se sve leči ukoliko se bolest otkrije u ranoj fazi. U Blacu je od 27. do 30. juna održan prvi međunarodni festival folklora, na kome je nagrada za najbolju muziku pripala Kulturno-umetničkom društvu Kopaoni 1903. A za najboljeg solo muzičara proglašena je član ovog društva Emilija Knežević. Ovog vikenda je u Blacu održan prvi međunarodni festival folklora. Kulturno-umetničko društvo Kopaoni 1903. iz Brusa je naravno učestvovalo i od Radivoja Džamića, evo da čujemo kakav uspeh ste postigli. Evo da vam kažem, to je bio prvi međunarodni festival folklora, instrumentalista i orkestara u Blacu. Organizatori Kulturno-umetničko društvo Stojan Novaković iz Blaca, učestvovali su Kut Jablaničko kolo Lebane, Crvena stijena Podgorica, Kut Bata Lačković Kuršumlija, Kulturno-umetničko društvo Župa Aleksandrovac, Kulturno-umetničko društvo Latkovac iz Latkovca i naravno, rekao sam još malo pre sam napomenuo, domaćin Kut Stojan Novaković Bace. Naše Kulturno-umetničko društvo je nastupilo sa orkestrom i sa instrumentalistama. Orkestar je osvojio za najbolje izvođenje muzike prvo mesto i naša mlada izvođač na fruli, Emilija Knežević, je osvojila takođe prvo mesto i priznanja koje vidimo ovde ispred nas. Festival je protekao u dosta dobroj atmosferi, naravno imajući u vidu da to njima prvi festival, bili su mnogo dobri domaćini i program je bio po meni zadovoljavajući. Koliko je trajao festival? Kad je počeo, kad se završio? Festival je trajao 2 dana. Prvo veče je bilo revijalnog karaktera, a drugo veče je bilo
takmičarskog karaktera. Tako da mi zbog finansijskih sredstava prvo veče nismo učestvovali, izvinili smo se, a drugo veče smo nastupili u takmičarskom delu. Samo datum kada je održan festival? Festival je održan u subotu 29. juna. Među najboljim instrumentalistima koji su se takmičili u sviranju na gitari, harmonici i fruli na prvom međunarodnom festivalu folklora koji je održan u hotelu Jezero u Blacu bila je Emilija Knežević koja je osvojila prvo mesto. Emilija, najpre čestitke. Hvala. Je li bila jaka konkurencija? Pa jeste. Koliko takmičara je bilo ukupno, a ti je osvojila prvo mesto među njima? Pa bilo je 3 frulaša ukupno i... Bili su stariji od mene, uglavnom. Jel da, koliko ti imaš godina? 13. Ali si, eto, izvojevala pobedu i donela pehar u brus. Da. Čestitamo ti, a možemo sada nešto da čujemo, tu recimo pobedničku numeru jedan deo, bar reci nam kako se zvala. Kolo Cigančica se zove. Izvoli. Hvala. Reci mi, da je žiri bio strog? Pa jeste, mislim. Šta se tražilo, recimo, kod vas izvođača? Tačnost, preciznost? Pa, tražilo se i tačnost, i scenski nastup, i sve malo. Kako izgledao tvoj scenski nastup? Jesi bila u Narodnoj nošnji? Jesam, u Narodnoj nošnji sam bila. Dobro, hvala ti puno i želimo ti puno uspeha u daljem radu. Hvala. Na stazi Ljeljen kod Čačka u nedelju je održan nacionalni šampionat u motokrosu na kome je Automoto sportski klub Kopaonik u ekipnom plasmanu osvojio prvo mesto. U oštroj konkurenciji oko 40 takmičara iz zemlje i okruženja u MX1 klasi prvo mesto osvojio je Branko Antić. U klasi MX2 pobedio je Miroljub Cvetković, dok Miloš Đorđević zbog peha na motoru nije završio trku u MX1 klasi. Narednog vikenda takmičari Automoto sportskog kluba Kopaonik na stazi Globare kod Kruševca nastupaju na najvećem motocross takmičenju u Srbiji koje se boduje za istočnoevropski i nacionalni šampionat. Pored predstavnika Srbije, učešće je najavilo više od 100 takmičara iz Azerbejdžana, Bosne i Hercegovine, Bugarske, Hrvatske, Kipra, Makedonije, Mađarske, Grčke, Izraela, Kazahstana, Moldavije, Crne Gore, Rumunije, Slovenije i Turske. Po rečima meteorologa, sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplije vreme. Jutarnja temperatura do 19, maksimalna dnevna do 28 stepeni. Poštovani gledalci, bilo je to sve što smo pripremili za večerašnje izdanje informativnog programa televizije Brus. U ime ekipe koja je pripremila i realizovala emisiju, želim vam prijatno večer.